Danas je počelo drugo polugodište školske 2013-2014. godine. Đaci su nakon tri nedelje raspusta ponovo seli u školske klupe. Sljedeći predah učenici će imati za Uskrs od 17. do 23. aprila. Za osmake ova školska godina trajeće do 30. maja, nakon čega ih očekuju dvonedeljne pripreme za malu maturu. Za maturante gimnazija škola se završava 23. maja, a za učenike završnih razreda srednjih stručnih škola 30. maja. Đaci od 1. do 7. razreda ovu školsku godinu završit će 13. a srednjoškolci 20. juna.